Očačani, veliki sportista, kao Esa Falković, to braćo. Tako je, pozdravte publiko, ovo aplauzom Esa Dajčanija iz Hrvatske, odnosno Hercegovine. Pobila! Pozdrav Hercegovini! Hercegovci, dobri ljudi! Dobri ljudi, dobri domaćini, imaju dobri bikove vodača! Poslušaj, rasadnik dobri bikova vodača! Sjebal! Da, Mare! To dugme vidi. Gledaj, gledaj kako se odjeravaju! Kako je ovo bolno jaro, koga ovo ostavlja ravnoduši, Ramane, čujemo se Ramane. Ovako će biti na Blašiću 9.7. na platovu Gostinja, svi ste čuli za to, zar će za Blašićki plato. Tutin zemlja, mute se oblaci, kiša obiđe sada tvoj raš, obiđe preočicu. Bogu hvala. Prizanese Patkovića kolu, jer te borbu danas na Vidikovcu. Borba za sve sladokuse ovog sporta, nema šta. Zaboravio sam reći to da vas Edin Pračalić svi upozdravio. Još ste pod dojmom njegove koride. Na Liskovići. A danas smo kada sada Patkovića. Kako udaraju. Lijepo je kad se šuti, da prepustimo vama i vašim komentarima u borbu. Jesa Falković vodi glavni udar u borbu 16.7. U Bakićima kod Asima Zukića, protiv gdje je struja. U nedelju kod Mirze Fišeka i Amri na brdima kod Vrezi, Korida Teferić. Brn Haka 25.6. Gvozdana Jara, Korida. Izvore grupe Mirsada, Jarani Sataniti. Gledaj borbu, uživaj protiv. Oho! Šta se ovo da se šara? Lome se kopne ove. Gdje će se večera spjevati? Kolovođe Koloviju. Esade, svaka čast, Esade! Prenose ovo! Ovi momci koji danas snimaju live-ovima sve društvene mreže, a snima izvorna televizija Sinova Snaga Biha Korine. Teški udarci, teški udarci, treba ovo izdržati. Gdje je Čani, gdje je Eso? Eno jedan pored drugom, tako i treba. Čani je sportista veliki, organizator mnogih korida, kao Esa Falković. Tradicija to je stara, ovdje na Vidikovcu, da se druži i odmara. Tako i danas, 4. juni, godina ova. Nećete se pokajati, poštovani prijatelji, što se danas došli na Vidikovac. Imali ste vidjeti dobre borbe.
Pobjednicima želimo mnogo sreće, a i onima poraženima koji su učestvovali na ovom koridu, takođe puno sreće idući puta. Jovane Mirza Bešić, Kombi Bešić, Kurbani najbolji u dolini rijeke Bosne. Jebo te Bešić, šuti! Gledam kako su mobili ovi sinovi Esada Parkovića, njegovi unuci, njegovi prijatelji, rođaci, braća. Sve to Eso prepisao svog oca Hidajeta, Bega Hidajeta, majke Šuhri. A Eso prenosi na mlađi naraštaj. Šta će Eso kad ti odeš u hađu? Biće ovako i na Čeljanskom polju 29. i 30. juli godine ova. Klub Bajre isto. Nemojte zaboraviti da Bajra udara na Pehar sa svojim Garešom. Protivnik je šampion Bosne i Hercegovine u lakoj kategoriji. Bik u srednjoj kategoriji, Bik Zlatunja Benita Brajkovića. 30. juli. Svi ste dobrodošli, sem kiše, 50.000 ljudi vi. Kako je Čanio Bik spremala i Zek i Brizan ima odgovore. Sarajevo, ljubavi moja, Sarajevo drugi, Juli, Stupska pijaca, Stoča pijaca, Vojnik. Može li još malo aplauza za ovo? Šta se ovo ljudi danas dešava ovde na Vidikovcu? Tromeđa opština, Zenica, Travnik, Vitez, kod Esada Patkovića. Iduće godine Vidikovaca čeka vas u boljem okruženju. Može li još malo aplauza za Esu Patkovića? Jer sad ne čujemo se, ne mogu stalo postaje monotono pozivati rajno aplauz. Zavjera je vlasnicima najdržaj kada dobiju aplauz od publike za njihove ljubimce. Ne možete zaboraviti ni Vlaši s 97. Kakav je sada udarac bio. Eso, svaka ti čast bez obzira na istom borbi. Ovo je udar koji će se pamtiti. Nema, moramo to priznati Esadu Patkoviću. Da je dobro Bika iz Hercegovine Očarija. Otiraj odgovor. Odbakite se od Bikova da vidimo ima li nastavka. Gotovo je prelom. Ovo se borba rijetko viđa. Šta se sada desilo? Šta se ovo ljudi desilo na Vidikovcu? Je li ovo moguće? Šta se desilo? Da vidimo šta kaže Kike sudija. Ponovno potjera tu redu. Je sad. Pusti Esu! Pusti Esu! Ne,
Ne puta pene. Neće više provoći. Pa pustiti, pustiti. Neće više. Da, on. Neće više. Evo Čani predaje borbu. Pobjedio je sa Zalković. Pobjedio je Sero Zajče. Keri je njegov najmili unuk Eso. Esade, čestitam Esade, puštaj pjesmu, Omer beže na kuli sjeđaši, to je pjesma koju je volio Hidajet, njegov otac. Evo Kovač će naći. Nađi pjesmu Omer beže na kuli sjeđaši, to je sad izrazio tu želju koji je volio slušati njegov rahmetli babo Hidajet. Eso, ide pjesma.